Prvi dio programa uređenja prostora opštine za narednu godinu opisuje sredstva koja su opredeljena za rješavanje imovinskih pitanja, otkup zemljišta na raznim lokacijama gdje se planira razvoj putne infrastrukture, najviše u zonama za koje postoje detaljni urbanistički planovi poput Đenovića i Kumbura. Trenutno bih pomenuo lokaciju iznad, jel tako, Porto Novog, gdje je zaista i svi svedoci smo, jel tako, jedno veliko gradilište i gdje je danas raspisan tender, mislim nekih nešto malo manje od 2 miliona eura za izgradnju infrastrukture, znači uglavnom putna i kanalizaciona infrastruktura. Naravno, ne radi se samo o ovoj lokaciji, već je to nešto što će koristiti i svi ostali. U protekloj godini je odobren značajan broj projekata koji se finansiraju iz kapitalnog budžeta, a programom uređenja prostora je napravljen pregled trenutnih faza. Među njima je i izgradnja saobraćajnice na Luštici. Zaista je opština onako baš aktivno ušla i sa mjesnom zajednicom Luštice da se konačno reši problem eksproprijacije. Tamo je onako prilično zamršeno što se toga tiče, a izvođač ne može da krene sa radovima dok se konačno i taj deo ne realizuje. Evo, za tri katastarske opštine, opet kažem, uz jedno veliko razumevanje Hercegovačkog katastra, mislim da smo vrlo blizu da se reše to pitanje i da konačno izvođač krene u narednoj godini sa realizacijom ovog jako velikog projekta. Radovi na vodovodnoj infrastrukturi idu jako dobro. Uporedo sa izgradnjom primarne vodovodne infrastrukture, bit će građena i sekundarna. Za Rose i za Klince, tako da će uporedo sa radovima na primarnoj mreži biti realizovani u narednoj godini radovi na sekundarnoj mreži. Zaista ono što smo već ranije najavljivali, sada je izvesno da će možda čak i pre ovog leta voda stići u Rose i u Klince. Centralna javna rasprava o odluci o programu uređenja prostora opštine za narednu godinu biće održana u sali Skupštine opštine Herceg Novi 15. decembra u 13:30. Primjedbe, predloge, sugestije i mišljenja u pisanoj formi dostavljaju se na adresu opštine Herceg Novi preko građanskog biroa ili mjesnih zajednica.